sigurno da su ambicije iste kao i svake godine, ciljevi su isti, a to je osvajanje duple krune i što bolje i plasman u tom evropskom takmičenju. Ja se radim, stvari sigurno sam da imamo kvalitetnu ekipu, bitno je da nastavimo dalje sa daljim radom vlada i sigurno sam da neće biti problema što se tiče domaće ligi. Pa sigurno da se osjeća jer je ona ta koja je vodila uvek ekipu i kada je bilo najteže ona je uvek ta koja je nešto pokretala, ali iskreno se nadam da će se naći novi član koji će biti lider kao i ona i koja će povesti ekipu do duple krune.